Dobro jutro. Obrado, odakle nam se javljate? Iz Brisela. E, iz Brisela, moram da lociram gde ste u belom svetu. Hajmo da čujemo šta svet kaže, evo, i konkretno, prvi utisci nakon ovih izbora, dugo se govorilo i zapravo vrlo smo svi, ceo svet je pratio i kampanju i čekao se taj dan D, vrlo neizvesno do samog kraja, međutim, neke prognoze, bar pojedinih su se obistinile i čudo se dogodilo i Trump je opet u beloj kući. Da, ne bi se složio da je bila tesna trka. Ovo je ubedljiva pobjeda i za Sjedinjene Američke Države, ali i za ceo svet. Mislim da je to najbolji ishod, zato što kogod da je pobedio sa tesnom većinom ili da je bilo upitno uopšte na koji način su pobedili, to bi uneo veliku meru nestabilnost, ne samo u Americi, nego također u svetu. Ovako ubedljiva pobeda i pobeda koja možda mu daje potpuno vlast u Sjedinjenim Američkim Državama, čekamo ishod rezultata za Donji dom, gde Republika trenutno imaju prednost. Ako uspiju da dobiju većinu i u Donjem domu, to bi značilo da predsjednik Trump ima ne samo jedan vrlo jasan mandat koji je dobio od glasača, nego također ima apsolutno punu vlast i može da prati svoju platformu i agendu koju on identifikuje kao prioriteti. Za svet, naravno, svi su čestitali juče i na neki način to pokazuje da svi imaju neke očekivanja da njegov dolazak ne znači neki poremećaj u odnosima, pogotovo između Evrope i Sjedinjenih Američkih Država. Istovremeno, mi dobro znamo da neki političari iz Evrope su se direktno uključili i otvoreno su govorili da ne žele njegov povratak. I neke stranke poput laborističke iz Engleske su poslali aktiviste da pomažu Kamalu Harris. Tako da nije nikome nepoznato da u velikoj meri vlade koji su ranije imali loše iskustvo i evropski državnici koji su imali loše iskustvo u odnosima sa predsjednikom Trumpom za vreme svog prvog mandata, zbog toga što on je antiglobalista, nema potpuno poverenje u NATO, ne veruje da je Evropa najključnije mesto i region za saradnju, za američke interese. I zbog toga to je otvorilo niz drugih pitanja. Ali mi sad imamo novo nastalu situaciju gde svi žele da se pozicijiraju da na najbolji način kako je moguće da dožive novi mandat koji je dobio predsjednik Trump na najbolji mogući način sa pruženom rukom u nadi da će on da nastavi sa politikom koja opisuje američku spoljnu politiku, a to jeste taj jak savez sa Evropom. Obrade, ono što jeste, u pravu ste, da, Trump je u ovom trenutku osvojio 277, naspram, kako je Kamala, 224 elektora, ali sama kampanja, dok je kampanja bila vođena, govorilo se da je tesna borba, da je vrlo neizvesno, da će neke određene možda države odlučiti, ali rezultati su takvi da čak i kada se sve izbori do kraja ne može se ugroziti Trumpova pobeda. Predsjednik Srbije je među prvima i čestitao predsjedniku Trumpu u nadi dobre saradnje i nastavka saradnje kakva je bila i ranije između Srbije i SAD-a, ali je i rekao, mnogi u regioni su govorili da je Trump đavo, a sada će ga proglasiti za anđela. Da, pa to već vidimo. Ako pogledamo političko rukovodstvo iz Prištine koji su rado išli na demokratsku konvenciju, rado su iskoristili priliku da se slikaju sa gospođom Harris,
odjednom sada briše, preko noći brišu svoje društvene medije, nema tih slika i šalju poruke pune podrške i čestitke predsjedniku Trumpu. Ali svi dobro znaju i zbog toga strahuju i zbog toga smo vidjeli ubrzano neke poteze, ne samo od strane komšija na Zapadnom Balkanu, nego također i od strane same administracije u Washingtonu. Ova administracija odlazi, sad se to zna, i oni su jako nervozni zato što misle da sa dolaskom predsjednika Trumpa to otvara jedan novi prostor za mnogo bolju saradnju, ne samo sa Srbijom, nego također i sa Srbima u Bosni i Hercegovini, pogotovo sa Republikom Srpskom. Iz toga mi sada vidimo da naše komšije, mnogi od njih, pokušavaju na svaki način da se poziciraju i da šalju jednu poruku, pa mi smo se nadali povratku predsjednika Trumpa, iako mi znamo dobro kako su se oni ranije izjašnjavali, koliko su blisko gradili odnose sa ovom Bidenovom administracijom i koliko su blisko se povezali sa demokratima i sa State Departmentom, gde su iz 90-ih mnogi poznati lice se vratili i nastavili politiku kao da ništa se nije izmenilo od 1991. Sad sa dolaskom Trumpom mislim da to otvara veliku mogućnost za mnogo bolje odnose između ne samo Srbije i Sjedinjene Američke Države, također otvara jednu bolju perspektivu za odnose između Republike Srpske i Sjedinjenih Američkih Država. I to je ona nada koju Srbi imaju, a istovremeno to hrani strah kod komšija i kod suseda. Zato što oni misle ako se to desi, to će se desiti na štetu njihovih interesa.